Aktivisti udruženja Reper iz Novog Pazara nakon jevrejskog groblja rano-vizantijske bazilike u Novopazarskoj banji Gradine u Postenju sredili su i očistili ove veoma kišovite nedelje i trgovište na pazarištu, koje je nastalo najverovatnije u prvoj polovini 14. veka, a razoreno 1770. godine. Aktivnosti koje sprovodi udruženje Reper realizuju se u okviru projekta Očisti i upoznaj svoj Novi Pazar, koji finansira ambasada Australije u Srbiji. Osim što srednjoškolci aktivno učestvuju u čišćenju pomenutih lokacija, ujedno uče i o istoriji svoga grada, ali i o značaju očuvanja životne sredine. Za to su zaduženi arheolozi iz Novopazarskog muzeja RAS Vladan Vidosavljević i Jasmina Fortić, dok značajne lekcije o očuvanju okoline učesnici projekta dobijaju od Dragane Jenićijević, nastavnice biologije u Novopazarskoj gimnaziji. Lokacija koja je sređena ove kišovite nedjelje bilo je trgovište na pazarištu, koje je nastalo najvjerovatnije u prvoj polovini 14. vijeka, a razoreno 1770. godine. Pisani tragovi o ovom naselju postoje i čuvaju se u Dubrovniku i u Kotoru. Ipak smo mi ti koji živimo na ovim prostorima, koji ostavljaju upravo takvu sliku kakvu možemo da vidimo. I velika je tragedija što je ovo veliki, veliki neiskorišćen turistički potencijal. Tokom turističke sezone, od marta meseca pa do novembra, ovim putevima prolazi jako, jako veliki broj turista. To je slika koju oni mogu da vide i koju nose, nažalost, odavde. Mladi aktivisti i učesnici ovog projekta smatraju da je veoma važno da se mladi ljudi što više uključuju u ovakve projekte, ali i da samostalno počnu da čiste svoju okolinu. Kad smo došli ovde, bilo je veoma zaprljeno i puno različitog smeća, ali uspeli smo da očistimo ovo mesto. Ovo su tragovi naše istorije i ovo moramo sačuvati i ja sam presrećena što sam danas ovde. Do sada su, osim trgovišta, još tri lokacije sređene: Jevrijsko groblje, Bazilika u Novopazarskoj banji i Gradina. Sa ove tri lokacije odnijeto je preko 200 džakova raznovrsnog otpada. Pokošena je trava, sklonjen je korov sa zidina Bazilike i Gradine. U čišćenju pomenutih lokacija veliku pomoć pružili su radnici javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća.